Za mjesto predsjednika Rusije na izborima u martu borit će se četiri kandidata, saopštila je danas predsjednik Ruski centralne izborne komisije Ela Pamfilova. Cik Rusije zvanično je registrovao četiri kandidata, nezavisnog kandidata Vladimira Putina i predstavnike parlamentarnih stranaka Leonida Sluckog, LDPR, Vladislava Davankova, Novi ljudi i Nikolaja Haritonova, KPRF, prenio je sputnik. Danas završavamo određeni ciklus pošto je nakon našeg današnjeg zasjedanja potpuno jasno da će na glasačkom listiću biti četiri kandidata, rekla je Pamfilova. Na sjednici su članovi Centralne izborne komisije odbacili kandidaturu Borisa Nadeždina, Sergeja Malinkovića, Anatolija Bataševa i Rade Ruskih za predsjedničke izbore u martu. Nadeždin je kasnije rekao da će uložiti žalbu na odluku u Vrhovnom sudu. Savet federacije je zakazao predsjedničke izbore u Rusiji za 17. mart. Izbori će trajati tri dana, 15., 16. i 17. marta.